Neću nastavio se uobičajeno, pa tako i saobraćaj na magistralnom pravcu M21 prema Valjevu. Međutim, ova magistrala teško da će izdržati do narednih izbora, a to potvrđuje i most koji polako tone. Zbog znatno kraće veze sa prestolnicom, mnogi vozači teškaša svakodnevno rizikuju prelazak preko mosta, iako je njegova trenutna nosivost do 3,5 tone. Pa naravno da strahujem. Znači, ovo je sve na rizik naš. Znači, od toga, od policije do same glave i ostale stvari. Predsjednik Skupštine opštine Kosjerić, Dragan Tulimirović, kaže da to nije neuobičajeno, jer je ovaj putni pravac žila kucavica opštine. Teška ekonomska situacija primorava vozače da rizikuju, uprkos tome što je i lokalna vlast još pre nekoliko godina obezbedila uslove da država sanira ovaj putni pravac. 2007. i 2008. godine izvršila eksproprijaciju zemljišta koje se nalazi pored puta, iako, kao što i sami znate, to nisu obaveze lokalne samouprave, radi se o državnom putu, ali naša je želja bila da na taj način pomognemo da bi ovaj put bio što kvalitetniji za obavljanje saobraćaja. Letnja turistička sezona je značajna za opštinu Kosjerić kao začetnicu seoskog turizma u Srbiji, ali i manifestacije koja svake godine privuče veliki broj turista, kaže Snežana Joksimović, direktorka turističke organizacije. Čobanski dani su zapravo, suština je u negovanju tradicije i kulturne baštine. Na najbolji mogući način se oslikavaju neke tradicionalne vrednosti. Iako je Kosjerić mala opština, predizborna kampanja pokazala je da je njeno biračko telo ipak značajno za politički vrh Srbije. A možda su upravo ovaj most i ovaj putni pravac idealan test i za političare koji su prethodnu meseci u predizbornoj kampanji obećavali građanima Kosjerića da će u narednom periodu nakon izbora sve biti mnogo bolje. Za BDV2 iz Kosjerića, Predrag Stojković.